Outlaw, cult leader, convicted murderer, he is the man who most terrorized Hollywood. People look at you today, 20 years later, and they still have no idea what you're about. Tell me in a sentence who you are. Nobody. I'm nobody. I'm a tramp, a bum, a hobo. I'm a boxcar and a jug of wine. And a straight razor if you get too close to me. Ljudski rod će uvek biti podložan nekoj vrsti manipulacije. U slučajevima kada ste samo slepi pratilac, onaj ko vas vodi i ko stoji na vrhu planine, za vas predstavlja istinsko božanstvo. I ništa nije bitno, niti relevantno, ukoliko to nije izašlo iz usta tog istog vođe. Upravljao je svojim podanicima kao lutkama na kanapu, punio im glavu svojim ludim ambicijama i idejama i na kraju ih naterao da za njega i ubijaju. Ovo je priča o ozloglašenom Charlesu Mansonu i njegovom čuvenom kultu Manson Family. Dobrodošli na kanal Jezivo. Charles Manson rođen je 12. novembra 1934. godine od strane 16-godišnje Caitlin Maddox, promiskuitetne tinejdžerke koja je zarad svojih potreba i loših navika prodavala svoje telo. Zbog činjenice da je vodila takav život i da je još uvijek bila nezrela na više nivoa, život Charlesa Mansona bio je u startu usmeren u pogrešnom pravcu. Kao dete bio je maltene prosleđivan od kuće do kuće zbog kriminalnih postupaka svoje majke i njegovih bližnjih, tako da je detinjstvo proveo, kako i sam rekao, na ulici. Kasnije je otkrio da je doživljavao torturu, jer su ga zbog njegove veličine drugi često maltretirali i tukli metalnim šipkama. Njegov odnos zatvor-sloboda trajao je sve do 1967. kada je imao 32 godine i kada je polovinu tih godina proveo iza rešetaka. Usledilo je njegovo posljednje oslobođenje, koje će se na kraju ispostaviti kobno. Bez ikakvih planova za budućnost, sem želje da postane vrhunski muzičar zbog svog navodnog talenta za gitaru koji je pokupio u zatvoru i sa samo $35 u džepu, krenuo je da luta ulicama San Franciska. Nekako je uspeo da preživljava radeći razne poslove, čak i našao devojku kada je upoznao 23-godišnju Mary Graner, kod koje se ubrzo preselio. I nije prošlo mnogo dok je ubedio Mary da im treba proširenje doma, što u bukvalnom prevodu znači da je još 18 devojaka ubrzo živjelo zajedno sa njima. Polako ih je uvodio u svet droge i ubrzo su sve, uključujući i Mary, pale pod njegov uticaj i postale njegovi sledbenici. Utemeljio se u njihovim umovima i svojim manipulativnim tehnikama navodio devojke da rade šta god on poželi. Od sitnih pljački, krađe kreditnih kartica, pa čak i do krađe cijelog autobusa. Zbog proširenja članova, sada već kulta, morali su da se presele i 18 mjeseci kasnije destinacija je bila lokacija blizu Los Angelesa. Sada je krenulo i regrutovanje muškog dela familije, pa tako prvi član postao tinejdžer Bobby Beausoleil, koji je u to vreme živio sa svojim profesorom muzike. Zbog nekih konekcija iz zatvora, Manson je upoznao par producenata iz Hollywooda i ubrzo se familija družila rame uz rame sa bogatima i slavnima, što je trajalo neko vreme, ali su ubrzo morali da se presele na napušten ranč, gde je Manson počeo svakodnevno sa propagiranjem svog plana. Čitao je Bibliju i interpretirao pesme njegovog omiljenog benda Beatlesa, govoreći svojim sledbenicima da su njihove reči u pesmama direktno upućene familiji. Bio je posebno opsednut jednom pesmom, Helter Skelter, pomoću kojim je punio glavu pričama kako dolazi veliki rat između crne i bele rase,
ali da će se jedino Manson familija uzdići iznad svih i gospodariti cijelim svetom. Uprkos činjenici uzimanja ogromne količine opojnih sredstava i manipulacionih tehnika, i dalje je teško poverovati kako su svi oni mogli da padnu pod uticaj na osnovu ovih priča, ali tako je bilo. 25. jula 1969. godine, nakon što je čuo da je bivši pomenuti profesor Bobija Busolejla po imenu Gary Hinman nasledio nekih $20.000, Manson je naredio Bobiju da zajedno sa 2 devojke ode do njegove kuće i uzme novac. Gary je mučen puna 2 dana, pri čemu postoji informacija da je i sam Manson svratio jednom prilikom te mu odseka uvo. Nakon što je odbio da preda novac, Bob je svog profesora 3 dana kasnije izbo do smrti. Pre odlaska iz stana njegovom krvlju su ispisali poruke po zidovima i ostavili neke tragove, navodeći da su ubistvo zapravo počinili pripadnici Crne puti, time želeći da postaknu ono što je Charles propagirao. Nakon nekog vremena i nekih nesuglasica oko ugovora sa producentom Terryjem Melcherom, koji je bio poznat u Hollywoodu, Manson je rešio da sam pokrene zamišljeni rat. 8. avgusta naredio je sledbenicima Texu Watsonu, Lindy Kazebian, Susan Atkins i Patricia Crane Winkel da odu do rezidencije Melchera i ubiju apsolutno svakoga ko se zatekne unutra i da pri tome ne štede što se brutalnosti tiče. Međutim, problem je bio što na toj adresi više nije živio Terry Melcher, već poznati reditelj Roman Polanski i njegova supruga glumica Sharon Tate, koja je bila u 8. mesecu trudnoći. U kući se to veče našlo još 3 osobe pored Sharon. Bili su to stilisti, biznismeni, mahom ljudi iz javnosti, dok je sam Polanski bio u Evropi na snimanju filma. Kada su stigli na posed, Tex Watson je započeo ubilački pohod sa 18-godišnjim Stevenom Parentom, koji je bio prijatelj vrtlara i koji je baš u tom trenutku krenuo kući. Watson ga je prvo ubao nožem, a potom upucao 4 puta. Naredio je Lindy Kazebian da ostane na kapi i čuva stražu, dok je ostatak ušao unutra. Poznati magazin Time izvestio je da su prema izveštajima policije ubistva bila izuzetno brutalna. Prijatelji Sharon Tate bili su nakaženi sa odsečenim delovima tela, neki zbodeni preko 40 puta, neki upucani iznova i iznova. Jay Sebring je protestovao zbog grubosti prema Sharon, s obzirom da je bila trudna, ali jedini odgovor koji je dobio bio je metak u grudi i prerezan grkljan. Abigail Folger i scenarista Wojtek Frajkovski uspjeli su da se na kratko oslobode i pokušaju da pobegnu, međutim ubrzo su završili na travi, izbodeni na desetine puta. To je automatski značilo da je Sharon Tate ostala jedina koja je u tom trenutku bila živa i molila je za život. Međutim, bez trunke osjećaja, Atkins i Watson su ju badali sve dok nisu usmrtili i nju i njeno nerođeno dete. Postoje informacije da su ju čak i na stomaku urezali isti znak koji je Manson urezao sebi na čelo, a pomoću njene krvi na vratima su napisali reč svinja. Međutim, to nije bio kraj. Kult je već sljedećeg dana počinio novo ubistvo. Ovoga puta žrtve su bili Leno i Rosemary LaBlanca i nezadovoljan zbog, po znacima navoda, traljavog učinka prošle noći, Manson je ovoga puta otišao zajedno sa njima. Nakon što je orkestrirao plan, otišao je sa upustvima da bračni par bude ubijen. Ponovo su pomoću krvi ispisane reči na zidovima, pa čak i na frižideru. Ubistva su izazvala ogromnu paniku u Hollywoodu i pritisak je bio ogroman da se počinioci i pronađu. Policija na kraju uspjela da linkuje ubistva Tate LaBlanca sa ubistvom učitelja Hinmana. Znali su da je Bobby, koji je nešto ranije uhapšen zbog ubistva Garyja dok se vozio njegovim kolima, živao na ranču sa grupom hipika. Uhapšeni su po drugom osnovu, međutim policija nije imala dovoljno dokaza, sve dok u oktobru Susan Atkins nije krenula da priča. Hvalila se drugim zatvorenicima kako je ona odgovorna za ubistvo Sharon Tate, a da je Manson bio takozvani mastermind. Policija je krenula polako u to vreme da sakuplja dokaze i sa drugih strana,
te uz pomoć nekih fizičkih, kao što su otisci Patriše Krenwinkel, na kraju uspjela da sklopi sve kockice i pošalje slučaj na sud. Manson i 4 osobe koje su učestvovale u Tate LeBlanca ubistvima proglašeni su krivima i osuđeni na smrt. Međutim, ove kazne nikada nisu stupile na scenu, jer je smrtna kazna ukinuta u Kaliforniji 1972. godine. Umjesto toga, svima je prvobitna kazna pretučena u doživotnu robiju. U toku svoje robije, Charles Manson je uradio brojne intervjue u različitim periodima, koje možete pogledati na YouTube-u. Čak i napisao knjigu po imenu Manson sopstvenim rečima. Umro je 19. novembra 2017. kada je imao 83 godine, nakon što je proveo skoro 50 godina u zatvoru zbog svojih orkestriranih zločina. Čak je i Tarantino na svoj način prikazao alternativne događaje u svom najnovijem filmskom ostvarenju. Svakako da je splet okolnosti u njegovom filmu ono što je ova grupa istinski i zaslužila, ali nažalost na kraju krajeva zato jeste to što jeste film. Često kažem da je realnost strašnija od bilo kog filma, a u prethodnih 13 videa imali ste prilike da se u to i uverite. Do sljedećeg viđenja. Pozdrav!